Poštovani gledalci, pratite program regionalne televizije Bor. U nastavku sledi dnevnik, a na samom početku najvažnije vesti za danas. U Srbiji se danas obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave koji se kao državni praznik slavi od 2020. godine na osnovu dogovora rukovodstva Srbije i Republike Srpske. U javnom komunalnom preduzeću Toplana Bor u toku je povezivanje novih kotlova na gas sa postojećim sistemom. Prema rečima nadležnih, svi poslovi će biti završeni pred početak grejne sezone 15. oktobra. U cilju bezbednosti učenika, saobraćajni policajci kod svih škola kontrolišu vozače i brzinu kretanja vozila, rekao je načelnik odeljenja saobraćajne policije Bor potpukovnik Miša Dinčić prilikom obilaska saobraćajaca na dužnosti. Preškolska ustanova Marija Munćan Majdanpek danas obeležava svoj dan. Povodom 53. rođendana vrtića, polaznici i starije vaspitne i preškolske grupe pripremili priredbu u Centru za kulturu Majdanpek. U subotu promenljivo oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 13 do 17, maksimalna dnevno 24 do 28 stepeni. U Srbiji se danas obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave koji se kao državni praznik slavi od 2020. godine na osnovu dogovora rukovodstva Srbije i Republike Srpske. Ideja o uspostavljanju zajedničkog praznika Srbije i Republike Srpske u javnosti je izneta posle sastanka predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijerke Ane Brnabić 2020. godine sa rukovodstvom Republike Srpske. U zakonu o državnim praznicima piše da su državni praznici u Srbiji Nova godina, praznik rada, dan pobede i dan primirja u Prvom svetskom ratu, dok Dan srpskog jedinstva kao predlog nikad nije stigao u Skupštinu Srbije. Još mesec dana je ostalo do početka grejne sezone. U krugu Borske toplane je radilište. Prilagođavanje sistema grejanja sa uglja na gas ulazi u završnu fazu. Nadležni obećavaju da će grejna sezona početi na vreme. U javnom komunalnom preduzeću Toplana Bor u toku je povezivanje novih kotlova na gas sa postojećim sistemom. Priprema se i teren za izgradnju dva nova dimnjaka, kao i plato za postavljanje merno-regulacione gasne stanice. Prema rečima nadležnih, svi poslovi će biti završeni pred početak grejne sezone, 15. oktobar. Do tada će stići i prva količina gasa, a bit će spreman i kotao 3 koji će po potrebi raditi na gas ili mazut. Pored mašinskog spajanja kotlova, novih kotlova, izrađuju se temelji za postavljanje dva nova dimnjaka i jednom reču sve ide svojim tokom. Izvođači su ozbiljno shvatili ovaj zadatak, a zadatak nije jednostavan. Zadatak je da 15. oktobra ogrejemo građane Bora sa novim postrojenjem, novim gasnim kotlovima. Za sada sve ide svojim tokom, nemamo nekih problema, nemamo nikakvih problema što se kaže. Evo, novi deo će biti spreman, potpuno spreman sa novom opremom, a što se tiče starog dela i starog kotla 3, i on je takođe gasifikovan, čekamo samo da merno regulacijnu stanicu za gas da stigne, da je povežemo sa kotlovima i da krenemo u taj probni rad, probno puštanje rada kako bismo do 15. bili spremni u ispravnost celog sistema. Radove obišao gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić sa saradnicima. Radovi idu tokom koji su predviđeni, čime sam i vrlo zadovoljan danas. Ono što se ovde čeka jeste velika istorijska priča. I pišemo istoriju u gradu Boru kada je u pitanju sistem grejanja. Otarasili smo se ovog uglja i više ga neće biti. Prelazimo na gaz, pre svega ekološki, na neki način energent, ali stabilniji i kvalitetniji energent u sistemu grejanja. Ovde danas se montira mašinski deo spajanja kotlova. Ovih dana se postavlja merno-regulacijna stanica koja služi da se sav gas koji stigne ovde transportuje do kotlova, da se kotlovi napajaju. I ono što mi je direktor uverio i što me ubeđuje, u to sam siguran, ali i izvođači, da će grejna sezona u Boru krenuti na vreme, što je za nas jako bitno, da će radovi biti završeni od 5. do 10. oktobra. Milikić je prilikom posete napomenuo da predloženo povećanje komunalnih usluga u gradu na zahtev toplane, vodovoda i 3. oktobra neće biti, jer ta preduzeća, kako je naglasio, moraju pre svega da smanje operativne troškove i poboljšaju kvalitet svog grada. Predložena cena toplane na osnovu analize koliko će imati potrošnju i svega onoga što jeste je 192
dinara po metru kvadratnom sa porezom. Sa porezom. Nismo prihvatili povećanje cena. Neće biti povećanje cena. Direktori javnih preduzeća pre svega moraju da uvedu preduzeće u poslovanje. Moraju da smanje operativne troškove. Moraju da pojačaju i poboljšaju kvalitet rada svojih preduzeća. Pa tek onda da razmišljaju o tome da na račun i za račun građana podižu cene. Neće biti povećanje cena. Prvo mora da se uvedu preduzeće da posluju dobro, pa onda možemo da pričamo o tim nametima. Procenjuje se da će za grejanje Bora na gas po sezoni biti utrošeno oko 10 miliona kubnih metara gasa. Primjena novog zakona o bezbednosti saobraćaja je počela danas. Izmena koja će najviše pogoditi vozače jeste mogućnost da policija prvo privremeno, a onda posle pravosnažne presude i trajno oduzme vozilo. Reč je o prekršajima kao što su vožnja pod dejstvom alkohola sa više od 1,2 promila, odbijanje alkotestiranja ili droga testiranja, zatim prekoračenje propisane brzine kretanja vozila, prevoz deteta mlađeg od 12 godina na mesto u koje nije predviđeno za sedenje, prolazak kroz najmanje dva crvena svetla na semaforu u razmaku kraćem od 10 minuta, preticanje kolone vozila preko neisprekidane, to jest pune linije, vožnja bez vozačke dozvole ili tokom mere zabrane upravljanja vozilom. Novim zakonom ograničena je brzina kretanja električnih trotineta, propisana je starosna granica za vožnju od 14 godina, a predviđeno je i da vozači imaju zaštitnu opremu. Njima se upravlja na biciklističkim stazama ili kolovozom ako nema biciklističkih staza. Zabranjena je vožnja trotoarom i pešačkim zonama kao i prevoz više osoba. Saobraćeni policajci imaće kamere prikačene magnetom ili zakačene na džep uniforme i bit će u obavezi da je koriste prilikom obavljanja dužnosti. Na taj način bit će dokumentovan rad policajaca, utvrđivanje osnovanosti pritužbi građana, ali i sprečavanje pojave zloupotrebe i korupcije. Policajci koji na svojim uniformama budu nosili ove uređaje, bit će u obavezi da obaveste građanina da se postupanje prema njemu snima audio i vizuelno. Početak školske godine za đake prvake je jedno od prelomnih doba. Osim polaska u školu, susreću se i sa potencijalnim opasnostima u saobraćaju. Kako bi povećali sigurnost oko osnovnih škola u Boru, dežura saobraćajna policija, čiji je zadatak da u saobraćaju svi đaci budu što bezbedniji. Pripadnici saobraćajne policije Bora od početka školske godine dežuraju u okolini osnovnih škola u Boru. Kako bi maksimalno povećali bezbednost učenika, posebna pažnja obraća se na đake koji idu u prvi razred, koji su najranjivije kategorija, i na upozoravanje vozača. Pripadnici saobraćajne policije i policijske uprave u Boru, kao i prethodnih godina, početkom školske godine, preduzimaju niz aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje bezbednosti najmlađih učesnika u saobraćaju. Mi smo već od prvog dana školske godine počeli sa pojačanim kontrolama u zonama svih osnovnih škola na području policijske uprave u Boru, tako da tom prilikom prvenstveno kontrolišemo brzinu kretanja vozila, ali i sve druge prekršaje koje mogu da utiču na bezbednost najmlađih učesnika u saobraćaju. Apelujemo na vozače da prvenstveno prilagode brzinu, odnosno da voze propisanom brzinom u zonama škola, koje je, podsjetit ću, ograničena na 30 km na čas, na roditelje da svoju decu prevoze na način kako je to predvideo zakon, odnosno u homologovanom sedištu, uz obavezno korišćenje sigurnosnih pojaseva. Pripadnici saobraćajne policije i policijske uprave u Boru će u narednom periodu preduzimati niz aktivnosti koje za cilj imaju pojačanu kontrolu saobraćaja, odnosno bezbednost svih učesnika u saobraćaju, a posebno najmlađih. Ove naše akcije pojačane kontrole svakako da pokazuju rezultate, pogotovo početkom školske godine. Mi smo tu pojačano kako početkom školske godine, a tako ćemo i nakon septembra meseca nastaviti sa ovim našim aktivnostima, tako da u zonama škola imamo, da kažemo, zadovoljavajuće stanje bezbednosti saobraćaja. Ove akcije sprovode se svake godine i do sada su dale odlične rezultate. Povećena je bezbednost učenika, a postavljanjem znakova koji podsjećaju vozače na ograničenje brzine, pored pojedinih škola, dodatno je povećena njihova sigurnost. Predškolska ustanova Marija Munćan Majdanpek danas obeležava svoj dan. Povodom 53. rođendana vrtića, polaznici starije vaspitne i predškolske grupe pripremili su priredbu u Centru za kulturu Majdanpek. Priredbom u Centru za kulturu Majdanpek obeležen je 15. septembar, dan predškolske ustanove Marija Munćan.
Za 53. rođendan svog vrtića polaznici starije vaspitne i predškolske grupe uz pomoć vaspitača pripremili su program u kojem je uživala publika koja je do poslednjeg mesta ispunila veliku salu Centra za kulturu, nagrađujući burnim aplauzom svaku tačku. Šta se danas obeležava? Da je vrtiću godindan i danas je baš srećan dan. Srećan je zato što vrtić slavi svoj rođendan. A zbog čega ti voliš da ideš u vrtić? Zašto tamo imam da se družim sa drugarima i sve volim da se igram sa drugarima i puno volim da se sa njima igram i da se družim. A jel nešto i učite u vrtiću? Da. Šta? Učimo pesmu i radimo vežbe. Šta sve radite u vrtiću osim što se igrate? Igramo se. I radimo sveske. A vaspitačice, jel slušaju vas ili vi njih? Mi njih. Jeste dobri, jel slušate? Da. Dugo godina radite kao vaspitač. Mnogi su mišljenja da je ovo jedan od najlepših poziva. Pa jeste jedan od najlepših poziva. Svaki poziv ima svoju pozitivnu i negativnu stranu, ali kada se sve skupi i kada nekako tu decu izvedemo na pravi put, nema veće sreće od toga. Šta se danas dešava? Danas je dan vrtića. I šta ste pripremili za ovaj dan? Pa priredbu i to sve. Baš ste se lepo obukle, jel to imate neku tačku? Da. Šta ćete izvesti za publiku? Jedan ples. A čula sam da je na programu i neka recitacija, jel tačno? Da. Za milion godina. Jel možemo da čujemo kratko? Da. Da. Jedna ruka tražite i želi dati da, da bi nešto šti za bat. Rukometašice Bora večeras u 20 sati počinju takmičenje u Super B ligi Srbije. Tokom vikenda igraju se i utakmice petog kola fudbalske zone Istok i Borske okružne lige. Kuglaši Bakra nastavljaju takmičenje u prvoj ligi Srbije, a Strelci učestvuju na državnom prvenstvu. Tokom vikenda počinju takmičenje u Super B ligi Srbije za rukometašice. Boranke koje su prošle sezone posle reorganizacije i smanjenja broja klubova ispale iz arku Super lige Srbije dočekuju Pančevo. Ova ekipa takođe je prethodne sezone igrala u najjačoj ligi kod nas i bit će jedan od konkurenata borskim rukometašicama za povratak u Super A ligu. U petom kolu fudbalske zone Istok Slatina u nedelju dočekuje Jedinstvo, Bor je domaćin Brodo Remontu, a Zlot dan ranije gostuje u Sokobanji ekipi Trebić. U ostalim utakmicama Hajduk Veljko dočekuje Balkanski iz Dimitrovgrada, Rajko Mitić u Beloj Palanci dočekuje Zaječarski Timok, Knjaz na svom terenu igra protiv Boljevačkog Rtnja, Senjak u Pirotu dočekuje Lužnicu, a Tanasko Rajić je domaćin Braniku. Posle pet odigranih kola prva dva mesta dele Tanasko Rajić i Hajduk Veljko sa po 10 bodova, Timok, Bor i Branik sa bodom manje dele pozicije od 3. do 5. mesta, a Slatina je u donjem delu tabele sa 4 boda i deli 10., 11. i 12. mesto sa Balkanskim Jedinstvom. Zlot je 14. sa 2 boda. U Borskoj okružnoj ligi u petom kolu Krivelju Subotu gostuje prvoplasiranoj Slogi. Šarbanovac dan kasnije u Jabukovcu igra protiv Poleta, a Nemetali u donjoj Beloj Reci dočekuju Brestovac. Na tabeli sa svim pobedama i 12 bodova vodi Sloga iz Kobišnice. Drugo je Miloševo sa 2 boda manje, treći je Majdanpečki Rudar sa 9, a Brestovac, Nemetali, Polom i Krivelj sa po 7 bodova dele pozicije od 4. do 7. mesta. Šarbanovac ima bod manje i deli 8. i 9. mesto sa Bliznom. Posle pobede u prvom kolu, kuglaši Borskog Bakra u prvoj ligi Srbije u nedelju dočekuju ekipu Car Lazar iz Kruševca. Borska ekipa se prošle sezone plasirala u ovaj rang takmičenja, a pobedom na gostovanju protiv Rudara iz Kolcovca 6-2 najavili su dobru sezonu. Seniorska ekipa Streljačkog kluba Metalas nastupaće na državnom prvenstvu u gađanju velikim kalibrima u Suboticu. Dvodnevno takmičenje je organizovano u gađanju iz vojničke i poluautomatske puške. Na samom kraju dnevnika, kao i uvek vremenska prognoza, kažu meteorolozi sutra u Boru prepodne umereno oblačno, popodne sunčano, duvaće slab severoistočni vetar. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 24 stepena. Od nedelje pretežno sunčano i dalje toplo.
U Srbiji u subotu promenljivo oblačno, u južnim, centralnim i istočnim predjelima povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće je slab do umeren jugoistočni veter. Jutarnja temperatura od 13 do 17, maksimalna dnevna od 24 do 28 stepeni Celzijusa. U Boru u subotu prepodne umereno oblačno, popodne sunčano. Duvaće slab severoistočni veter. Minimalna temperatura 16, maksimalna dnevna 24 stepena Celzijusa. Od nedelje pretežno sunčano i dalje toplo. A na samom kraju dnevnika predlažem da se podsjetimo još jednom najvažnijih vesti. U Srbiji se danas obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave koji se kao državni praznik slavio 2020. godine na osnovu dogovora rukovodstva Srbije i Republike Srpske. U javnom komunalnom preduzeću Toplana Bor u toku je povezivanje novih kotlova na gas sa postojećim sistemom. Prema rečima nadležnih, svi poslovi će biti završeni pred početak grejne sezone 15. oktobra. U cilju bezbednosti učenika, saobraćajni policajci kod svih škola kontrolišu vozače i brzinu kretanja vozila, rekao je načelnik odeljenja saobraćajne policije Bor potpukovnik Miša Dinčić prilikom obilaska saobraćajaca na dužnosti. Predškolska ustanova Marija Munćan Majdanpek danas obeležava svoj dan. Povodom 53. rođendana vrtića, polaznici i starije vaspitne i predškolske grupe pripremili priredbu u Centru za kulturu Majdanpek. U subotu promenljivo oblačno, povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 13 do 17, maksimalna dnevno 24 do 28 stepeni. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje dnevnika. Ekipa isto vam želi prijatan dan i naravno prijatan vikend.